Neki od događaja koje ćemo mi najaviti sada već privlače dosta interesovanja. Jedan od njih je muzičko-poetski kabare, Čezem da vam kažem, koji će se održati 20. aprila sa početkom u 20 časova u Narodnom pozorištu. U pitanju je, dakle, autorski projekat Milorada Damjanovića, prvaka drame Beogradskog dramskog pozorišta. Njemu će na sceni društvo praviti Mina Lazarević, Dragana Mićalović i Stevan Pijale. U pitanju je, dakle, kao što sam rekao, jedan kabaretski kolažni program koji je neki svojevrsni vremeplov od, dakle, detinjstva, perioda bivše Jugoslavije, studentskih dana, početaka karijere pa do savremenog doba, i sve je to praćeno nekim najlepšim pesmama i melodijama koje su obeležile te periode. Ono što također, verujem da će biti interesantno našoj publici, jeste što ćemo 12. aprila ovde u Gradskom kulturnom centru imati nastup Nebojše Milovanovića pod nazivom Stand Up, također njegov autorski projekat. A pre toga, u subotu 6. aprila, imat ćemo ovde jednu tribinu i panel diskusiju namenjene ženama na temu Budi bolja. Moderator i autor tribine je Sanja Marinković. Ona će sa svojim gostima predstaviti Užičankama programe i uraditi i napraviti promociju u stvari žena koje stvaraju bolju sliku Srbije. Naravno, tu će biti i gosti iz drugih gradova, ali prvenstveno iz Užica. Ono što takođe u aprilu, što će obeležiti april, jeste prvi veliki program koji mi radimo u okviru Užice predstavnice kulture. To je treći po redu Međunarodni festival stripa. Ono što bih ja najavio jeste da smo već pokrenuli drugi poziv za izbor za najbolji strip Kajš. To je, dakle, jedna kratka priča u formi stripa u jednom redu za sve učenike osnovnih, srednjih škola i za starije entuzijaste. Rok za predaju radova jeste do 20. aprila ovde u Gradskom kulturnom centru.